počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Logistički centar kompanije Lidl u Novoj Pazovi svečano je otvoren u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića, predsednika pokrajinske vlade Igora Mirovića i predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. U pitanju je nemački prehrambeni trgovinski lanac broj 1 u Evropi i jedan od četiri najpoznatija u svetu. Kako je najavljeno na svečanom otvaranju jednog od najpoznatijih trgovinskih lanaca u Evropi, zaposlenje do kraja ove godine u 16 maloprodajnih objekata u Srbiji naći će preko 1.500 ljudi u konkurenciju od oko 23.000 koliko je prijavljeno za posao, dok će u samom logističkom centru biti uposleno oko 180 radnika. Lidl u Srbiji trenutno zapošljava nešto više od 500 radnika. Njihov zadatak zajedno sa rukovodstvom kompanije biće pre svega da kvalitetne i sveže namirnice svakodnevno budu dostupne potrošačima u prodavnicama. Da bi se kukuruzno polje u Novoj Pazovi pretvorilo u objekat logističkog centra u prvoj južnoj radnoj zoni veličine 10 fudbalskih terena vrednih 55 miliona evra, trebalo je godinu dana, a opštinsko rukovodstvo na čijoj teritoriji posluje spremno je dočekalo investitora. U Srbiji trenutno posluje oko 400 nemačkih kompanija sa preko 45.000 zaposlenih, a dobar odnos sa Nemačkom potvrđuje i činjenica da je u poslednjih 18 godina uloženo oko 2 milijarde evra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu uhapsili su VV rođenog 1975. godine iz Beograda zbog postojanja osnova sumnje da je danas oko 10 časova na Divčibarama izazvao saobraćajnu nesreću u kojoj je poginuo 10-godišnji dečak, a dve devojčice lakše povređene. Do nesreće je došlo kada je VV automobilom Toyota beogradskih registracijskih oznaka naleteo na grupu učenika iz Subotice koji su prelazili ulicu u neposrednoj blizini hotela Pepa. Dečak je nastradao na licu mesta, a devojčicama je odmah pružena lekarska pomoć i konstatovane su lakše povrede. Hospitalizovana deca trenutno nisu životno ugrožena. Nastavit ćemo s dijagnostikom, rekao je Lončar prilikom posete zdravstvenom centru Užice. VV je uhapšen na licu mesta zbog postojanja osnova sumnje da je učinio krivično delo teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja i u zakonskom roku bit će sproveden nadležnom tužilaštvu. Srbija je privukla rekordan broj stranih direktnih investicija u 2017. godini, zahvaljujući čemu se prvi put našla na listi top 15 zemalja u Evropi po broju ovakvih investicija. Pokazuju rezultati istraživanja o aktivnosti evropskog tržišta revizorsko-konsultantske kompanije Ernst & Young. Iz stranih direktnih investicija u Srbiji u 2017. godini stvoreno više od 20.000 novih radnih mesta. Rast od 157% u odnosu na prethodnu godinu predstavlja najveći rast od svih zemalja koje su bile predmet analize. Uz navedeni rast, Republika Srbija se prvi put našla na listi top 15 zemalja u Evropi po broju stranih direktnih investicija, izjavio je Ivan Rakić, rukovodeći partner kompanije Ernst & Young za Srbiju, Bosnu i Hercegovinu i Crnu Goru. Svi parovi u Srbiji koji od 15. juna uđu u postupak van telesne oplodnje moći će višak jajnih ćelija ili embriona da zamrznu o trošku države, izjavila je direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić. Sada po prvi put uvodimo da se o trošku države mogu zamrzavati embrioni jajne ćelije za one parove koji idu u postupak van telesne oplodnje, rekla je ona Tanjugu. Ona je pojasnila da će svim parovima biti omogućeno zamrzavanje embriona pod istim uslovima i u državnim i u privatnim ustanovama sa kojima Republički fond za zdravstveno osiguranje ima potpisan ugovor. Tribina na temu prevencije vršnjačkog nasilja pod nazivom Nasilje nije cool, nasilnik nije drug održala se danas u velikoj sali Bele zgrade. Ovo je ujedno bila i završna aktivnost projekta koji sprovodi Centar za socijalni rad u Staroj Pazovi i osnovna škola Boško Palkovljević Pinkija u saradnji sa radiotelevizijom Stara Pazova. Na tribini su govorili predstavnici policije, tužilaštva, a također profesorka pravnog fakulteta u Novom Sadu i autorka Aleksinog zakona Dragana Ćorić. Projekat je finansirala opština Stara Pazova. Sinoć je otvorena izložba malog formata Ulu Puca u galeriji Centra za kulturu. Predstavljene su slike 47 autora različitih tehnika, a u pitanju je putujuća izložba koja je dva puta u ranijem periodu u izmenjenom sastavu bila predstavljena staropazovačkoj publici. Takođe, izložba je prodajnog karaktera. Ovo je poslednja izložba do septembra meseca, a u toku letnjih meseci će biti izloženi radovi staropazovačke galerije. Svi zainteresovani građani mogu pogledati radove sa raznim tematikama do 29. juna. Reprezentacija Srbije u basketu 3x3 je uspela da odbrani titulu šampiona sveta. Sjajni momci u sastavu Dušan Bulut, Dejan Majstorović, Marko Savić i Stefan Stojačić su pokazali još jednom da su najdominantnija ekipa na svetu. U finalu su savladali Holandiju rezultatom 16-13.
Sutra i u četvrtak u Srbiji će biti nestabilno sa pljuskovima, sa grmljavinom i lokalnom pojavom kratkotrajnih vremenskih nepogoda sa količinom padavina preko 20 mm za 3 sata, olujnim vetrom i pojavom sugradice i grada, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. A u Staroj Pazovi sutra ujutru nas očekuje temperatura od 21 stepena, maksimalna dnevna 30 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijatno.